Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo se dotaći što su pravila, što se događa u toksičnim i u disfunkcionalnim obiteljima. Već smo mi pričali o toksičnim obiteljima, međutim uvijek se osnov problema treba tražiti u tom nekom obiteljskom sustavu, tako da možda nije zgoreg podsjetiti se na neka pitanja. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame, hvala vam na svim komentarima, hvala vam što podržavate moj rad. A ako želite coaching raditi sa mnom, svakako mi se javite na mail. Znači, već smo govorili o toksičnim obiteljima, već smo govorili koliko su uvrnuti ti sustavi i koliko je zapravo zahtjevno i teško de facto proživjeti taj obiteljski sustav i na neki način ga nadići i izvući se iz njega. Danas ću malo se osvrnuti na neke osnovne značajke koje su prisutne, znači, u tim disfunkcionalnim obiteljima. To vam možda čak može i pomoći da ih prepoznate. Nadam se ne u vašem osobnom slučaju, nego možda kod nekoga drugoga, ali kažem tamani da je u vašem slučaju, ma koliko je to teško i ma koliko je meni zapravo žao zbog toga, nemojte zaboraviti, znanje je moć. Jel? Tako da, ajmo malo, znači, neke osnovne značajke. Znači, sama riječ kaže, ako je obitelj disfunkcionalno, ona ne funkcionira, ona nije funkcionalna. Šta bi značila funkcionalna obitelj? Funkcionalna obitelj je ona u kojoj svi članovi te obitelji se razvijaju nesmetano i imaju ostvarene pretpostavke da postanu najbolja verzija sebe. Znači, to je neka moja slobodna definicija funkcionalne obitelji. Znači, ljudi unutar tog sustava se dobro osjećaju i razvijaju iskrene i otvorene odnose i u naravi prevalentni osjećaj je dobro i ljubav. Jel? Kod disfunkcionalnih familija, naravno, to nije slučaj. Ono što je uvijek prisutno, znači, mi imamo dominantnu osobu u disfunkcionalnoj i toksičnoj obitelji i ta dominantna osoba je u biti toksična i dominantna osoba određuje prevalentnu energiju i atmosferu unutar te obitelji, a ta prevalentna energija i atmosfera je toksična i disfunkcionalna. Dominantna osoba unutar disfunkcionalne familije, ključno za tu osobu je kontrola. Znači, to je osoba koja mora imati kontrolu i to ne samo nad ponašanjem, nego i nad mišljenjem, nad osjećajima i nad odnosima. Znači, ta dominantna osoba će uvijek govoriti kao nema ti šta da misliš, ja ću ti reći kako da misliš, ja ću ti reći kako da, s kim ćeš se družiti, ja ću ti reći šta ćeš raditi. Vi kad pokušate naći neko racionalni put razumijevanja, vi vidite da tu nema pregovaranja. Znači, to vam je ona tipična situacija kad dijete pita roditelja pa zašto? I onda roditelj kaže pa zato što ja tako kažem. Znate, nažalost, to je jako često kod nas u regionu, kod nas na Balkanu. Tako da svi smo mi više ili manje, znači, progutali tu gorku pilulu. Pitanje je, znači, u kolikoj mjeri i koliko je to bilo učestalo. Znači, poanta je ovdje kontrola. Nadalje, nepogriješivost. Znači, vi ne možete tu dominantnu osobu konfrontirati. Vi ne možete se suprotstaviti i reći, ne znam, ali nije tako. Ne znam,
kruh se ne peče tako. Ne, ta osoba najbolje zna sve. Taman da vi dođete s nekom idejom, ne znam kako se nešto radi, ta osoba će znat bolje. Znači, uvijek je ta osoba znači i najbolja i nepogriješiva. I ne postoji bolji način, neovisno o čemu se radi. Kažem, od najbanalnijih stvari u kuhinji pa do, pa do posla, građevine i ostalog. Znači, uglavnom, ta osoba sve zna i sve zna najbolje. Slijedno tomu, dominantna osoba u toksičnoj familiji će uvijek svaljivati krivnju na druge. Znači, ako nešto pođe po zlu, ova osoba nikad neće priznati, znači, bilo da je kompletna greška njegova, odnosno njezina, bilo da je dio odgovornosti na njima, to ne postoji. Znači, oni uvijek svaljuju tu krivnju, odgovornost na druge osobe i to jednostavno se ne smije ni propitivati. Samim tim, vi ovdje ne možete... Ne možete ništa, kako ne možete ništa propitati, vi u biti ne možete biti ni iskreni ni otvoreni. Dijelom zato što su vam ograničena vam je sloboda. Pazite, vi ako unutar obiteljskog sustava ne možete reći, ne znam, da vas zanima, ne znam, građevina kao buduća karijera, jer će vam neko reći, ne, ja ću ti reći šta ćeš ti biti, ti ćeš biti doktor. Vi samim tim brzo naučite da ne možete razgovarati iskreno. Vi u takvom sustavu ne možete reći, ali mene medicina ne zanima, plus ono, svjestim se kad vidim krv. Razumijete? I vi se brzo naučite ne biti u najboljem slučaju biti zatvoreni. U onom gorem slučaju lagati i manipulirati kako biste preživjeli. Samim tim vi nemate slobodu ni misliti, ni osjećati, ništa. Znači, vi de facto ste, čak mogu reći, vi ste manje bitni u onom smislu, vi kao da ste osoba drugog reda i odrastate, znači, na taj način. Ono što je možda još monstruoznije, unutar toksične obitelji nikada se ne razmatra ni mogućnost da problem postoji. Znači, ne samo da je ograničena vam sloboda, ne samo da vam je ograničeno mišljenje, vi ne možete ni reći da taj problem postoji. Znači, to su vam nerijetko disfunkcionalne familije su vam na van naoko savršene. Tu se nikad ništa loše ne događa. Tu nikad nema skandala. Znači, sve je savršeno na van. A iznutra je ono što se kaže raspad sistema. Znači, to je ono što je najstrašnije. Tako da to je jedna velika obmana i velika, velika laž koja vam je nametnuta. Zato je to toliko toksična sredina. Zato što vama laž i obmana postaje norma. I umijeće je to nadići. Tako da svi vi ako to nadilazite, slobodno se potapšite po ramenu. Nije ovo lak posao. To ja znam reći kad radim kao, pa ne igramo mi tu balet. Mada kad sam poslije malo razmišljala o tome, baletite kako boli. Tako da možda igramo balet. Znači, unatoč bolu ostajemo elegantni. Ono što još, samo da sad, da ne odem u digresiju. Znači, toksična familija, znači, to je velika obmana. Na van su savršene. I naravno, to će vas, ako ste dio toga, a želite vidjeti istinu, vas to ostavi jako, jako zbunjenima. I imate uvijek onaj osjećaj nedovršenosti jer vi nikada, zbog već prije rečeno ograničenja slobode, mišljenja, emocija, vi nikad ne možete izdefinirati i iskomunicirati sve to što je pogrešno. Jer u toksičnoj obitelji se uvijek poriče da uopće problem postoji, zato problem i postoji. Jer pazite,
Problem kao takav nije problem. Znači, zdrave sredine, zdravi ljudi, unutar zdravih odnosa ljudi probleme uoče, definiraju i riješe. Jedino u toksičnim odnosima i toksičnim sredinama se problemi glorificiraju, dramatiziraju, a ne rješavaju. Znači, u toksičnoj familiji se nijedan problem ne riješi, ali se o tim problemima itekako priča jer se oni koriste za manipulaciju, za optuživanje, za ne znam, za dramatizaciju, za hinjenje žrtve, umjesto da se jednostavno s problemima problemi riješe. Znači, problem nije problem. To sam primijetila inače u radu da ljudi kada izađu iz ovih sustava i kada imaju, znači, tako, ajmo reći, krivi program, zapravo se boje problema. Nemojte se plašiti problema. Problemi se rješavaju. Nemojte se plašiti pitanja. Na pitanja se daju odgovori. To ništa nisu strašne stvari. Krivo su vas učili, nažalost. Meni je žao što su vas krivo učili. Ali to nisi, problem nije strašna stvar. Jel, problemi nas u biti guraju naprijed. Gledajte, to tako. I ono što je isto možda najgori aspekt toksične, disfunkcionalne familije je to što u tako toksičnoj sredini se stvori jedna strašno nepovjerenje. Znači, kada odrastete u toksičnoj obitelji, vi poučeni iskustvom da ne možete vjerovati, znači, ni najbližima, očito, vi zapravo naučite da ne smijete vjerovati nikome kako se ne biste razočarali. I sad ću vam ja reći, to je isto pogrešno. I time ja ne želim porisati postojanje zla, postojanje zlih ljudi. Međutim, u pravilu ljudi jesu dobri. Ljudi se, iz iskustva ću vam reći, iz iskustva mnogih, ljudi se iznenade, znači kada nadiđu ove loše obrasce, ljudi se iznenade, znači koliko je svijet zapravo dobro mjesto, koliko su ljudi prijemčivi biti tu za vas. Znači, nemojte, nažalost, imate lošu polazišnu točku. Ovaj svijet je dobro mjesto, unatoč nekim nedaćama i tako lošim momentima, konstrukcijama. Život nas čuva. I život i vas čuva. Život nas sve čuva, naši su jači. Nemojte to zaboraviti. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Hvala vam što slušate reklame. Da pače, ostavite svoje komentare ako želite podijeliti iskustvo. Ima divnih komentara i za to sam vam zahvalna. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!